Negdje poslije 16 sati stigla je dakle povorka sa 9 nekompletnih tijela Srebreničana koji su stradali 95. godine i koji će 11. jula biti ukopani u memorijalnom centru Potočari. Dočekale su ih porodice, članovi porodica, prijatelji, rodbina koji su ih na svojim rukama prenijeli iz automobila ovdje u fabriku akumulatora u Potočarima. Oni će se tu zadržati do sutra navečer kada će biti preneseni u Musalu memorijalnog centra Potočari, dakle do dženaze 11. jula. Porodice, naravno, sa osjećanjima tuge i boli 25 godina poslije, a svoju tugu i bol podijelili su s nama. Starijeg sina, Salku, 72. godište, 23. godine ima 95. 11. nađen u Liplju, a od mlađeg nema još ništa, samo je godinu mlađi. I onda smo odlučili da ne stoji više dole u Tuzli, ja i supruga, da znamo gdje je i da ima ime. Onda će mi biti lakše da znam gdje doći. Salhović Ramije Bajro, ubijenog u genocidu 95. Što sam i sam sve preživio, još dva dana i 25 godina će biti kako smo se rastali. Nakon 25 godina ponovo se sastaje. Bio je sa mnom posle prve zasjede granatiranja, izgubio sam ga, nisam ga mogao pronaći. Tražio sam ga dva dana među mrtvima, nisam ga našao. Nastavio sam put dalje misleći da je on otišao naprijed, međutim, do prije 6 mjeseci nisam znao ništa o njemu. Otkrivena je grobnica u Kazanima. Otišao je pri košume sa ocem i s braćom. Nikad se više ništa nije znalo za njega. Do sada. Tu je sve. Ništa više ne znam. Otac mu je brat pronađen prije ukopani, a on je tek sada. Jedan mu je brat prešao pri košume ranje. Ja. Jedan je bio mali, nije bio punoljetan, pa je došao za autobusom. Svi oni koji su danas bili u Potočarima pridržavali su se epidemioloških mjera upravo onako kako je apelovao organizacioni odbor obilježavanja 25. godišnjice genocida u Srebrenici. O obilježavanju i o današnjem danu govori sekretar organizacionog odbora obilježavanja 25. godišnjice genocida u Srebrenici, Nermin Alivuković. Pa tabuti su stigli, 9 porodica se odlučilo ukopati svoje najmilije, odnosno njihove nekompletne posmrtne ostatke. Mogu reći da je ovo jedna od najtežih dženaza ovdje u Potočarima, imajući u vidu činjenicu da je najmanji broj identifikovanih posmrtnih ostataka, njih ukupno 15. Međutim, u međuvremenu, zbog cjelokupne situacije koja trenutno vlada izazvana pandemijom COVID-19, 6 porodica je povuklo svoju saglasnost i oni su ukop njihovih najmilijih odložili za 26. godišnjicu, tako da evo, 11. jula ovdje u Potočarima bit će sahranjeni posmrtni ostaci 9 žrtava srebreničkog genocida iz jula 95. godine. I evo do 11. jula još nekoliko je dakle dijelova koje treba organizacioni odbor ispratiti i kako bi u konačnici evo dženazom i završili obilježavanje 25. godišnjice. Pa upravo tako, evo mogu reći da što se tiče samih priprema za komemoraciju i dženazu, završne su aktivnosti na tom planu, tako da evo očekujemo da ćemo 11. jula imati sve spremno i da će, ako Bog da, i ova godišnjica biti sprovedena u dostojanstvu i miru kako to zaslužuju žrtve srebreničkog genocida. Uz sve epidemiološke mjere? Naravno. Organizacioni odbor je preuzeo sve neophodne mjere. Svi oni koji budu dolazili ovdje 11. jula kako na komemoraciju, tako i na dženazu, dakle, morat će proći taj trijažni proces, mjerit će se temperatura, popunjavat će se epidemiološki upitnici. Osobe koje budu sumnjive, odnosno budu imali određene simptome, zahvaljujući evo
ministarstvima zdravstva kantona Tuzla i kantona Sarajevo, dakle formirana je jedna mobilna COVID bolnica gdje će svi ti sumnjivi slučajevi biti zbrinuti i izdvojeni od ostalih učesnika kako komemoracije, tako i dženazije 11. jula. U ovih proteklih 25 godina mnogo je problema bilo prilikom identifikacije, odnosno otkrivanja masovnih grobnica. S jedne strane problemi dakle s masovnim grobnicama, s druge strane i problemi kada porodice nisu željele ukopavati nekompletna tijela. O identifikaciji u proteklih 25 godina govori direktor Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Amar Mašević. 25 godina nakon genocida u Srebrenici, 20 godina nakon dakle 20. po redu dženaza žrtvama genocida u Srebrenici. Danas možemo govoriti o pronađeni oko 7200 žrtava genocida od onog ukupnog broja od 8372 žrtve, 8643 u memorijalnom centru Potočarima i ovih 8652 žrtve, 237 žrtava izvan memorijalnog centra u Potočarima i još nekolicina žrtava koje su identificirane, a njihove porodice još uvijek nisu donijeli odluku o njihovom ukopu, bilo u memorijalnom centru, bilo izvan. Dakle, kada govorimo o svim žrtvama do sad pronađenim, to je oko 7200 žrtava genocida u Srebrenici. Toliko za ovo javljanje iz Potočara, uz najavu našim gledateljima i naravno podsjećanje da ćemo i ostale aktivnosti već sutra ponovo biti ovdje u Potočarima i naravno poziv da nas pratite i u subotu kada ćemo biti na dženazi, dakle i obilježavanju 25. godišnjice genocida u Srebrenici.